والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، براتشي سستر، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Večeras, uz dopuštenje uzvišenog Allaha Azza wa Džal, govorit ćemo o poslaniku koji je jedini pored Muhammeda alejhi selam spomenut kao prijatelj uzvišenog Allaha Azza wa Džal, o Ibrahimu alejhi selam. Kažu historičari za Nuha alejhi selama da je drugi otac čovječanstva poslije Adama alejhi selam, a za Ibrahima alejhi selama kažu da je otac poslanika, i to je jedini pored Muhameda alejhi selam koga je Allah dželešanuhu ve dželle dželaluhu uzeo sebi za prijatelja. Ve tehada Allahu Ibrahime halila, i uzvišni Allah azza ve džel je Ibrahima sebi za prijatelja uzeo, kaže uzvišeni. Pored Ibrahima, uzvišni Allah azza wa džal sebi za prijatelja uzeo je i Muhammed alejhi selam. Jednoga dana, kada se je Ibrahim alejhi selam probudio, pored svoje glave ugledao je čovjeka. Obratio mu se malo povišenim glasom: ko ti je dao izuna da uđeš kod mene u moju kuću? Ja sam vlasnik ove kuće. A čovjek mu odgovorio: vlasnik ove kuće mi je dozvolio da uđem u ovu kuću. Ja sam po izunu ili dozvoli vlasnika ove kuće ušao u ovu kuću. Kaže Ibrahim alejhi selam: pa ja sam vlasnik, nisi mene pitao. Kaže: ne, ti samo stanuješ u ovoj kući, a vlasnik ove kuće uzvišeni Allah azza wa džal. I ja sam po dopuštenju uzvišenog Allaha azza wa džal došao i unišao ovu kuću sa jednim zadatkom, da vas obavijestim da vas je uzvišeni Allah azza wa džal prihvatio za prijatelja, da vas obavijestim da ste vi halil ili prijatelj uzvišenog Allaha azza wa džal. Poznato je da je uzvišeni Allah azza wa džal štitio ili čuvao svoje odabranike od najvećih grijeha i prije poslanstva. Otac Ibrahima sam je proizvodio i prodavao kipove. Ibrahim kao dijete morao je biti pokoran svome ocu. Morao je biti pokoran svome ocu. I kao mali, otac ga je tjerao da prodaje kipove. Kad bi prodavao kipove, govorio bi: prodajem sanema kipa koji niti koristi, niti šteti. Drugim riječima, prodajem nešto bezvrijedno. A morao je to činiti. I kaže: prodajem kipa koji niti koristi, niti šteti. Odnosno, vi koji kupujete, kupit ćete nešto što vam ne može pomoći, niti odmoći. Nema nikakvu moć, ne vidi, ne čuje, nema snage, nema vlasti, nema mogućnost da promijeni Božji kadar, Božje određenje. I tada, kao mali Ibrahim alejhi selam dolazi svojoj majci i kaže: o majko, ko je moj Bog? Ko je moj gospodar?
Kaže mu majka, ja. Kaže, dobro o majko, a ko je tvoj gospodar? Kaže ona, tvoj otac. A dobro majko, a ko je njegov gospodar? A ona odgovori, Nemrud, kralj Iraka. A on nastavi, ako je Nemrud gospodar moga oca i tvoga muža, ako je Nemrudov gospodar? A ona mu reče, sinko, nikada više to da ne pitaš. Nikada, jer bit ćeš kažnjen takvom kaznom kakvom niko do dana današnjeg nije kažnjen, niti će biti kažnjen. Majka svome rođenom sinu, nikada više, sinko, to da ne pitaš. Jer bit ćeš kažnjen takvom kaznom kakvom do sada niko kažnjen bio nije. Niti će od sada neko biti kažnjen tom kaznom. Ovo potvrđuje da je Ibrahim alejhiselam i prije punoljetstva razmišljao o Haku, razmišljao o stvoritelju svjetova. Iako nije imao objavu, iako nije bio još uvijek punoljetan, da bi tako zrelo shvatio Hak, ovo sve upućuje na ono što je uzvišni Allah azza wa džalla rekao svojim poslanicima, da su oni muhlesin, one koje Allah dželle šanuhu odabrao. I među njima Ibrahim alejhiselam. Uzvišni Allah azza wa džalla kaže Ibrahimu alejhiselamu, lijepo se obhodi prema nevjernicima, ne prema vjernicima. Ovdje nije Allah azza wa džalla rekao prema vjernicima, to se podrazumijeva, već prema nevjernicima, prema onima koji negiraju uzvišenog Allaha azza wa džalla. I kaže u nastavku uzvišeni Allah azza wa džalla Ibrahimu alejhiselamu, na dan kijameta, onaj koji se lijepo obhodi prema njima, bit će u hladu moga arša, bit će u mojoj blizini i bit će od sidika. A sidikun su oni koji znaju hak i rade po haku, oni koji znaju istinu i rade po istini. Odnosno, odmah poslije Božih poslanika salavatullahi alejhim dolaze sidikun. Prvi koji će unići u dženet jesu poslanici salavatullahi alejhim, a onda sidikun. Kaže islamska ulema ili mufesiri, sidikun jesu oni koji znaju i rade po svom znanju, tek poslije njih dolaze šehidi na red. Tek poslije njih dolaze šehidi na red. Ako je Allah dželešanuhu wa dželna dželaluhu govorio Ibrahimu alejhiselamu da bude pažljiv prema nekome ko negira uzvišenog Allaha azza wa džal, šta je sa našim halom? Koliko smo mi danas pažljivi prema vjernicima? Sjetimo se Salahudina i Jubija koji se nikada nije nasmijao dok nije oslobodio Palestinu. Nikada! Sjetimo se Umar ibn Khattaba radijallahu anhu arda, kada ga halifa Abu Bekr as-Siddiq, prvi halifa, halifa Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, postavio za kadiju. Poslije godinu dana dolazi Umar ibn Khattab radijallahu anhu arda halifi, kaže, o halifa, ja tražim da me povuče s ovoga mjesta. Kaže Abu Bekr as-Siddiq, koji je znao za Faruka ili za Umara da je Faruk, i tim imenom ga je prozvao Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A ono što poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je hak, jer on nikada nije govorio po svom nahođenju. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sve što je kazao, to je hak, to je istina, to je inspiracija ili objava od Boga, od uzvišenog Allaha azza wa džal. I kaže mu, zašto? Hoću komentar, hoću objašnjenje. Kaže, ja sam već godinu dana u ovom poslu. I nijednom iz ovu godinu dana nisu došli ljudi ili dvojica koji se zavadili. I držim da ovaj posao mnogo mi uzima vremena, a mogao bi mnogo većeg hajera, mnogo većeg koristi da uradim, da radim neki drugi posao.
I kaže, kako ću suditi vjernicima? Kako ću suditi onima koji su mu'mini? Koji su Allah azza wa džel uzeli za gospodara? Kako ću suditi onima koji se pet puta susreću u džami? Pa ako vide da jednog među njima nema u džami, raspitaju se za njega. Ako je bolestan, obiđu ga. Ako je preselio na ahiret, slijede njegovu dženazu. Ako je osiromašio, pomognu ga. Uzeli su vjeru kao savjet. Kod njih je din nasiha. Naređuju na dobro i odvraćaju od zla. Kako mogu takvim suditi? Kaže Umar ibn Khattab radijallahu anhu arda Ebu Bekru. Kažu mu fesiri. Iz ove predaje se razumije da za godinu dana dok je Umar ibn Khattab radijallahu anhu arda bio kadija ili kadi kudat, kadija svih kadija, nijedna parnica nije došla pred njim. Pazite kakva je harmonija bila tada. Kakva je ljubav bila tada. I kaže, kako da sudim nekome ko želi svome bratu bolje nego što sebi želi. E to je bila ta generacija, draga braći, cijenine sestre, koja je uspjela. A ono što nas najviše mori, ono što nas najviše tišti, ono zbog čega ne spavamo, ono zbog čega smo srditi i ljuti, ono zbog čega štrajkujemo glađu, ugrožavamo svoj život koji nismo mi zaslužili, već ga Allah Dželešanu podario. Allah Dželešanu ga je nama poklonio. Te vrijednosti zbog kojih mi danas toliko ulažemo truda, toliko ulažemo vremena, nisu vrijedne kod Allaha Dželešanuhu wa Dželle Dželaluhu nekoliko krilo mušice. Kaže Alija radijallahu anhu arda, dolazi da posjeti ili ozijareti mezarje. I kaže, assalamu alaikum ja ahlil kubur ve inna bikum lanahikun. Assalamu alaikum o stanovnici mezarja, i mi ćemo se sa vama susresti. Kaže Alija radijallahu anhu arda i kaže, nastavlja Alija, emvalekum kad kusimet, vaši meta koji se zaradili na dunjaluku je podijeljen. Bujutukum kad sukinet, a vaše kuće koje ste izgradili, vaši dvorci, ono što je vaš životni cilj bio na dunjaluku, je nastanjen, one su nastanjene. Wa ezvađukum kata zaođne bi gajrikum, a vaše žene koje ste vi oženili na dunjaluku, oženili su i drugi. Hada min indena, ovo je što mi vama možemo kazati, kaže Alija radijallahu anhu arda. Wa mada indekum, a šta ćete vi nama reći? I kaže Alija radijallahu anhu arda, da Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu omogućio da progovore. Rekli bi, inne hajre zadi takva, najbolja opskrba je bogobojaznost. Najbolja opskrba, to što smo mi zaradili na dunjaluku, i metak, i kuće, i žene, to nije opskrba, to nije bogatstvo. Najbolje bogatstvo jeste takvaluk. Kaže Alija radijallahu anhu arda, da je Allah dozvolio da progovore, rekli bi, najbolja opskrba, ono što je najodabranije kod Allaha azza wa džal, to je takvaluk. Koliko je danas onih, dragi brate i cijenjena sestro, kojima je zaista ovo prvo na prvom mjestu, koji zaista razmišlja mukom svoga brata, koga zaista boli bol njegovog brata, njegove sestre. Koliko je takvih danas? Gdje su? A koliko je oni koji teže za dunjalukom? Mnogo više. Mnogo više.
I vjerovali ili ne, suštinski gledano, idolatrije danas među nama ima kao u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ibrahim je porušio idole, Muhammed alejhi selam je porušio idole, ko će ju naše vrijeme porušiti? Bilo to da se prezentuje kroz televiziju, kroz ljubav prema nekoj poznatoj ličnosti iz političkog ili bilo kojeg drugog javnog života, to više nama uzima vremena nego ibadet, nego pokornost prema Allahu azza wa džal. I zato Ibrahim a.s. prije punoljetstva tražio da mu se objasni ko je njegov Bog. I tako mali tražio je hak, tražio je istinu. Istina, došao je do istine kada ga Allah azza wa džal odabrao za poslanika. Govoreći uzvišeni Allah azza wa džal o Ibrahimu alejhi selam i njegovoj potrazi za istinom ili hakom, odnosno za uzvišenim Allahom azza wa džal, kaže: "Falamma jana alayhi laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi." I kada bi se noć spustila, a Ibrahim alejhi selam vidio zvijezde, rekao bi: "Ovo je moj gospodar." "Falamma afal." A kada bi zvijezde nestale, "Qala la uhibbu al-afilin." Ja ne volim ono što nestaje. Dakle, tako mali tražio je hak i istinu. Falema ra'al qamara bazigan qala hadha rabbi. I kada bi vidio očito mjesec, rekao bi: "Ovo je moj gospodar." Falema afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawm aldalin. A kada bi mjesec nestao, rekao je: "Kada me Allah dželešanuhu ve dželle dželaluhu ne bi uputio, ja bi bio od naroda koji je zalutao, od naroda koji je u zabludi." Falamma ra'a šems bazigatan, a kada bi vidio sunce očito jasno, qala hadha rabbi hadha akbar, rekao bi: "Ovo je moj gospodar, ovo je najveće." Falamma afala qala ja qaumi inni bari'u mimma tushrikun. A kada bi i sunce nestalo, rekao bi: "O narode moj, ja sam čist od onoga što vi pripisujete Allahu dželešanu. Ili ja sam čist od onoga što vi obožavate, ili što Allahu kao sudruga pripisujete. Inni vajjahtu vajhe lillazi fatara samawati wal ard." Ja okrećem lice svoje. Ja vjerujem u onoga koji je stvorio nebesa i zemlju. Hanifa wa ma ana min al mushrikin. I zaista ja nisam od mušrika. Ovo se kod Ibrahima alejselama događa prije nego što je postao punoljetan. Tražio je hak, tražio je istinu i na taj način je tražio preko nečega što je najveće, što je najuzvišenije. Prvo je zapazio zvijezde, pa mjesec, pa sunce, i sve to kad bi nestalo, rekao bi: "Ja ne volim ono što nestaje, Kaže Musa alejhi selam, obraća se, pošto je Musa alejhi selam jedan od poslanika kome je dato da direktno razgovara sa Allahom azza wa džal, kaže Musa alejhi selamu Allahu azza wa džal: "Kako te nikada, ili kako je moguće te nikada san ne ufati, kako je moguće da nikada, da uvijek odolijevaš snu?" Kaže uzvišeni Allah azza wa džal Musa alejhi selamu: "O Musa, zamisli posudu i u toj posudi vodu. Šta bi bilo da ti držiš posudu punu vode? Ako bi zaspao, šta bi se dogodilo?" Kaže Musa alej selam: "Posuda bi pala i prostrla se. Ako bi onaj koji gospodari svim što je stvoreno samo jednog momenta to zanemario, ne zaspao, zanemario, nebo bi se sručilo na zemlju." I zato je Ibrahim a.s. je poslanici salavatu Allahi a.s. imaju mnogo zajedničkog. I zato je Ibrahim a.s. tražio hak, tražio istinu prije punoljetstva, prije nego što mu je uzvišni Allah azza wa džal poslao
poslanika sa objavom. Kada ga je uzvišeni Allah azza wa džal odabrao za poslanika, Ibrahim alejhiselam od samog početka svoje poslaničke misije borio se protiv idolatrije. Toga je najviše bilo u njegovoj kući. Jer kako sam rekao, i sam njegov otac je bio od majstora koji su klesali kipove i prodavali kipove. On je koristio priliku da na ovaj ili onaj način ukaže da je to idolatrija. I jednoga dana je polomio sve kipove mimo onog najvećeg. Okačio je sekir o njega i kad su oni to primijetili i došli do Ibrahima alejhiselama, sumnjalo se u njega, upitali su ga, je li on to učinio? Kaže, ne, pitaj gdje ovoga najvećeg. Ovoga, pogledaj koliki je. Kažu, pa on ne govori. Pa stani, je li vjerujete u nešto što ne govori? Je li vjerujete u nešto što ne čuje? U nešto što ne vidi? U nešto što ne može pomoći? U nešto što ne može odmoći? Niti imate koristi, niti štete. Međutim, kažu mu fesiri, da ne bismo išli zaista, jer mnogo je ajta, pa ćemo izgubiti puno vremena da ne idemo ajta po ajta, kažu mu fesiri, ovdje se događa prvi put na zemlji najveći sud sa najlošim ishodom. Sudi se Ibrahimu alejhiselamu zbog pokornosti Bogu. I znate šta je bila presuda? Spaljivanje na lomači. Nemrut naređuje njegovim poklonicima da mjesec dana sakupljaju razne predmete koji najbolje gore. Da spali Ibrahim alejhiselama. Meleki to posmatraju i kako se prenosi u jednoj predaji, obraćaju se Allahu azza wa džel. Tvoj rob koga si izabrao bit će bačen u vatru. Kaže Allah azza wa džel melekima koji dolaze uzvišenom azza wa džel uplakani. Meleki plaču. Kaže im uzvišeni, ako vam se obrati Ibrahim za pomoć, pomozite mu. A vi znate da se vjernik obraća samo uzvišenom Allahu azza wa džel. Ali kada Allah dželešanhu dozvoli, isto kao što je dozvolio seđdu Ademu alejhiselamu, kao što je dozvolio seđdu Jusufu alejhiselamu, on je dozvolio ovdje Ibrahimu alejhiselamu da se zamoli melekima. Ako se obrati vama za pomoć, pomozite mu. A ako se obrati meni za pomoć, kaže uzvišeni melekima, Allah dželešanuhu, njegova pomoć je najbolja, najsavršenija, najperfektnija, nema nikakvih nedostataka i uvijek onaj koji se osloni na Allah azza wa džel, uvijek će ta pomoć stići. Uvijek će ta pomoć stići. Makar i ne bio rob siguran u tu pomoć. Kaže se da je za vrijeme Musa alejhiselama došao jedan od Benu Israila i molio se svom ekipu. I kaže, o božanstvo moje, ja sanem. I ponavljao je to. I jedno mu se otelo pa je rekao, ja Samed. A Samed je jedno od Božih imena. I kaže, uzvišeni Allah, azzavadžel, nebejke, ja abdi. Odazivam se, o robe moj. Kaže Musa, alejhiselam, o Allahu. On moli svoje božanstvo. To je lapsus kod njega kada je rekao ja Samet. A vi ste mu odgovorili, vi ste udovoljili njegovoj molbi. Kaže uzvišeni Allah azza wa džel, o Musa, ako mu ja ne odgovorim, ko će mu udovoljiti i ko će mu odgovoriti?
I ko će mu odgovoriti? Dakle, ovaj Benu Israil ili sin Benu Israila molio se svom ekipu, greškom se zamolio uzvišnom Allahu Azza wa Džal, i uzvišni Allah Azza wa Džal šalje mu pomoć. Tada dolaze melek Ibrahim a.s. Mikail, melek koji je zadužen za spuštanje kiša, dolazi i kaže: o Ibrahime, treba li pomoć? Ako treba pomoć, ja ću spustiti takvu kišu koja će ići na njihove domove. Sve što su zaradili na dunjaluku ću im uništiti. Kaže Ibrahim: ne, ja samo pomoć od Allaha Azza wa Džal tražim. Dolazi melek koji je zadužen za vjetar. Kaže: o Ibrahime, ja ću poslati tako jake vjetrove i okrenut ću da ti vjetrovi otjeraju vatru prema njihovim domovima. Sve ću im spaliti. Kaže Ibrahim alejhi selam: ne, ja tražim pomoć samo od uzvišnog Allaha azza wa džal. Dolazi melek Džibril, melek objava. Kaže: o Ibrahime, je li mogu nešto pomoći? Kaže: meni treba samo Božja pomoć. I tada uzvišni Allah azza wa džal naređuje vatri: kuni brden wasalaben ala Ibrahim. Budi hladna i spasonosna po Ibrahima. 7 dana najteži u životu Ibrahima alejhi selam Ibrahim je proveo na lomači. I Allah naređuje vatri, kuni brden, budi hladna, wasalamen ala Ibrahim, i spasonosna po Ibrahima. Kažu mu fesiri da je kojim slučajem uzvišeni Allah azza wa džal rekao vatri: budi brden, kuni brden, budi samo hladna, ne spasonosna, ne selamen. Ona bi bila hladna, ali od tog što je ona hladna, Ibrahim bi smrzao, ne bi ostao u životu. A da je rekao samo budi selama ili kuni selama, budi spasonosna, Ibrahim bi opet bio spašen, bio opečen. Bio bi opečen od vatre. Ali Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu naređuje vatri: kuni brden wa selama, budi hladna i spasonosna. I 7 dana oni su držali Ibrahima a.s. na lomači. Sedam dana držali su ga na takvoj vatri koju su mjesec dana planirali kako da založe. Mjesec dana po naredbi Nemruta, po naredbi onog najvećeg tagije, najvećeg zulumčara koji je ostao kao simbol pored faraona zuluma na zemlji. Kada je vidio Nemrut da je Ibrahim zdrav, da mu ništa ne fali, zdravo mu oko, zdravo mu uho, lice, tijelo, nije ga vatra ozlijedila, kaže mu: ko te je spasio? Kaže Ibrahim alejselam: alladhi yuhyi wa yumit, onaj koji daje život i onaj koji oduzima život. Kaže ovaj zulumčar: ja sam taj koji daje život i ja sam taj koji oduzima život. I pozove dvojicu ljudi i odmah jednog na licu mjesta ubije, a drugog poštedi. I kaže: ovom sam oduzeo život, a ovom sam poklonio život. Kaže mu Ibrahim alejselam, koji nije govorio po svom nahođenju: oživi ovog što si ubio. Ako govoriš hak, ako govoriš istinu, ako imaš tu vlast, oživi ovog što si ubio. I normalno je da to nije mogao učiniti. I Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu spašava Ibrahima alejhi selama najvećeg iskušenja. 7 dana. I sam Ibrahim alejhi selam je upitan:
koji su najteži dani u životu na dunjaluku, kaže 7 dana provedenih u vatri. 7 dana provedenih u vatri. To je taj poslanik koga Allah dželešanuhu ve dželle dželaluhu uzeo sebi za prijatelja. To je taj poslanik koji je odolio mnogim iskušenjima i koji je zaista s pravom otac poslanika. U toj takvoj patnji, u toj takvoj kazni, oslanjao se na uzvišenog Allaha azza wa džal. Oslanjao se na uzvišenog Allaha azza wa džal. Ibrahim alejhiselam u poodmakloj dobi, neki kažu da je imao 84 godine, uglavnom bio je oronuli starac, sijet, bez poroda, moli uzvišenog Allaha azza wa džal da mu podari hajli evlad. Nije rekao, o Allahu dragi, podari mi evlad. O Allahu dragi, podari mi sina. O Allahu dragi, podari mi kćerku. Već je rekao, ja rab, o gospodaru moj, hebli mi na salihin. Podari mi evlad koji je od salihina. Dobar evlat, hajli evlat, nemoj mi podariti nešto što nije tako. I uzvišni Allah azza wa džel ga obavještava, وَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ. I mi smo ga obavijestili, obradovali sa darežljivim, sa plemenitim sinom, gulamom, ne kaže veledom, nego sa nekim ko će doživjeti najbolju mladost. I zaista kada dožive najbolju mladost, kada imao samo 12 godina u procvatu svoje mladosti, dolazi melek Džibril u snu Ibrahimu alejhiselamu i kaže mu da zakune svoga sina. Poslije 80 i nekoliko godina nije imao evlada. U starosti se zamolio Allahu azza wa džal da mu podari evlad. Allah azza wa džal mu podari evlad u toj podmakloj godišnjoj i podmaklim godinama. I onda, kada je ga odgojio, kada je toliko počeo ili toliko odrastao da mu u poslu poče pomagati, falemma balaga nahu saj, dakle, kada odrasta toliko da mu u poslu moga pomagati, kaže Ibrahim svome sinu, ja buneje, o sinko moj, ne kaže ja ibni, no ja buneje, ja ibni o dječaku moj, o dječače moj, taskir, odnosno, kaže, kad od mila, kad hoće neko nekoga da mu ugodi, da ga doziva, kaže, o sinko moj, inni era enni edbehuk, fanzur mada tera. Ja sam usnio da treba da te zakonem. Šta ti misliš o tome? Zašto pita? Zašto to nije mogao odmah odraditi? On je znao, jer san Božji poslanika je objava. Isto ko što je san pokorni, odnosno sidika hak. Fanzur mada tara. O sinko moj, ja sam usnio da te zaklati moram. Šta ti misliš o tome? Da te zaklati trebam, šta ti misliš o tome? Jer kažu da ga nije pitao šta on misli o tome Ismail alejhiselama, Ismail ne bi imao nagradu za postupak koji tek slijedi. Šta kaže Ismail alejhiselam? Ja ebeti, if'al ma tu'mer. Ne kaže ja ebi, ne kaže o babo moj, nego opet tepa svome ocu. Ovo ta je ta, kako kaže islamska ulema, ovo ta ovdje je ta poštovanja prema ocu svome. Kaže ja ebeti, if'al ma tu'mer, uradi ono što ti je naređeno. Ne kaže zakolji me, ne kaže uradi kako si sanjao, nego ono što ti je naređeno, što znači,
Ako ti je rečeno da me zakone, zakoli me. Ako ti je rečeno još gore, još teže, još veće od toga, uradi. I ne kaže Tamur, nego Tomer. Da je Tamur, bilo bi da je to volja Ibrahima, ale i selama, da to nije vah, da to nije od Boga. A Tomer znači da od uzvišenog Allaha za vođenu, pasivu. Ja, abeti, if'al ma Tomer, se teđudini inša Allah mine sabirin. I vidjet ćeš, o oče moj, ako Bog da, da ću biti ostrpljivi. Ako Bog da, da ću biti od onih koji su strpljeni. Kakva je to snaga imana? Kakva je ta moć? 80 i nekoliko godina bez vlada. Allah mu podari tako lijep evlad koji je od Saliha. I onda u cvijetu mladosti tog evlada Allah dželešanuhu va dželle dželaluhu naređuje da se pogubi. I kada je uzvišeni vidio da Ibrahim a.s. i to će učiniti, kaže mu uzvišeni kasadakta roja, zaista ti si ispunio ono što si sanjao, o Ibrahime. Takvi su bili oni koji su pokorni Allahu azza wa džal. Takvi su bili oni koji su zaista znali da ono što je ta Allah azza wa džal jeste jeqin, jeste nepobitna istina. Neko će ovdje kazati, pa mi imamo primjer, a to neki zloupotrebljavaju, da je taj isti poslanik, taj isti Ibrahim a.s. tražio od Allaha azza wa džal da vidi kako oživljava i kako uzima duše. Erini kejfe tuhjil mauta. Laici, neuki, zlonamjerni, neupućeni, nevjernici, mušlici i svi ostali mogu ovdje naći dokaz da Ibrahim sumnja u hak. Ibrahim a.s. nije rekao, o gospodaru moj, da li ti oživljavaš ili da li ti usmrćuješ, već je rekao, kaži mi, ili hoću da vidim kako življavaš i kako usmrćuješ. Dakle, on nije sumnjao u Božju moć, ali kada je Nemrut ubio čovjeka i drugog poštedio, tada se Ibrahim a.s. obratio uzvišenom Allahu azzavadžel, da vidi kako on ubija, odnosno kako uzima dušu i kako on daje život. I jeqin, čista istina, čisti hak, ubjeđenje bez imalo sumnje, islamska ulema dijeli u tri vrste. U tri vrste. Kažu, postoji jekinul ajn, jekinul hak i jekin bidelil. Jekinul ajn jeste kao kad uzmeš pred sobom recimo kartu, imaš tamo na karti nacrtanu Meku i ti vidiš svojim okom da je to Meka. Vidiš svojim okom da je to Meka. Međutim, jekinul ajn jeste kada dođeš pa vidiš ajn oko, kada svojim okom vidiš Meku. A jekinul hak ili jekinul delil jeste kada je nepobitan dokaz da nešto postoji. Ibrahim je imao jedno i drugo i treće, ali ovaj jekinul ajn je htio kod sebe, kaže, lijetmajn bihi kalbi, da bi njegovo srce smireno bilo. Nije rekao Ibrahim a.s. gospodaru, da li si ti taj koji oživljava ili usmrćuje, već je rekao samo, pokaži mi na koji način to radiš. I oni koji misle da je Ibrahim a.s. ovim negirao ili posumnjao postojanje uzvišenog Allaha azza wa džal, grdno se varaju.
I zaista, zbog svega ovog i mnogo drugih pazljeda, ja zaista nemam namjeru i neću govoriti historijski ili hronološki sve što se dogodilo u vrijeme Ibrahima alejhi selama, govorim samo o onim tezama koje mislim da su akajski mnogo bitne za nas i iz kojih možemo i takako izvući pouku koja koristi i nama i koristit će onima koboda kojima prenesemo. Jer ono protiv čega se borio Ibrahim alejhi selam, protiv toga prije njega se borio Nuh alejhi selam, a poslije njega Muhammed alejhi selam, prenose od Ebu Zera al-Ghafarija, svima nama dobro poznatog ashaba koji je imao svoga kipa, obožavao ga je, u vrijeme Muhammed alejhi selam prije nego što je primio islam. I došao jednoga dana da mu se pokloni. I vidio je njegovom kipu kvasna glava. Pita se koli ga je ovo ukvasio. Pa onda talafio ko njega, ne bi li nešto osjetio, šta li je to? Onda primijeti dvije lisice. Kruže oko kipa kao i sam Ebu Zer. I one se pomoknile na glavu ovog kipa. Kaže Ebu Zer, radi Allahu anhu varda, kad ti nisi u stanju da se boriš, jer da zaštiti sebe od mokraće obične lisice, kako meni može biti božanstvo? I odlazi Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "Ešhedu en la ilaha illa Allah ve ešhedu enneke rasulullah." Svjedočim da nema božanstva mimo Allaha i svjedočim da si Allahov poslanik. Dolazi Musa alejhi selam svome gospodaru i kaže: "O Allahu, poduči me na koji način da ti se molim." Kaže mu uzvišeni Allah azza ve džal: "O Musa, reci la ilaha illa Allah." Kaže Musa alejhi selam: "Ja Rab, o gospodaru moj." To svi govore. I kaže mu uzvišeni Allah azza ve džal: "O Musa, kada bi se na jedan tas stavilo la ilaha illa Allah, a na drugi nebesa, zemlja i sve što je na nebesima i na zemlji između njih, la ilaha illa Allah bi nadvladala." I zaista ovo je bilo ili nešto što se nikada od Adama alejhi selama pa do Muhameda alejhi selama nije promijenilo. Od Adama alejhi selama pa Muhameda alejhi selama nije promijenilo. Pazite koja je snaga imana u strpljivosti u takvo teškim iskušenjima kod Ibrahima alejhi selama. Kaže uzvišnji Allah azza wa jalla u hadisu al-Kudsi: "Men radije bi qada'i wa men sabara ala bala'i." Onaj koji je zadovoljan sa mojim kaderom, sa mojom odlukom, sa onim što ja odlučim, i onaj koji se strpi na iskušenjima koja mu ja podarim, wa qana bi ata'i, i onaj koji je zadovoljan onim što mu ja podarim ili dam, wa shakara na'ma'i, i onaj koji se zahvali na mojim blagodatima, katabtuhu sadikan, upisat ću ga među sidike, wa ba'athuhu yawma al-qiyamati ma sidiqin, i na dan kijameta ću ga oživjeti sa onima koji su sidiki. Malo prije sam rekao što znači sidik. Vomelnem jardi bi kadai. A onaj koji nije zadovoljan mojim određenjem, volem jasbur ala belai, i koji se ne strpi na mojim iskušenjima, volem jakna bi atai, i koji nije zadovoljan onim što sam podario, od imetka, od zdravlja, volem ješkur na'mai, i onaj koji se ne zahvaljuje na blagodatima koje sam mu podario, فَلْيَحْرُجْ مِنْ تَحْتِ سَمَاءِ فَلْيَتَّخِذْ لَهُ رَبًّا سِوَايَ, neka izađe ispod moga neba i neka traži sebi gospodara mimo mene. Onaj koji nije zadovoljan Božjim određenjem, onaj koji se ne strpi na Božjim iskušenjima i onaj koji se ne zahvali na Božjoj nafaci, neka zatraži sebi gospodara. Kaže uzvišnji Allah azza wa džel u hadisu al-Kudsi. I zaista on traži sebi, jer nije zadovoljan sa odlukom onoga koga je stvorio. On traži sebi drugog gospodara. On traži sebi ono što zaista način ne može ili ne postoji. Još je mnogo predaja koje govore
o Ibrahimu alejhi selamu, ja zaista ne bih da mnogo duljim, da vas ne zadržam, malo i toplo. Nadam se, ako Bog da, da je ono što je najbitnije iz života ovog poslanika, koji je bio poslanika odluke, da je došlo do naših srca. Nadam se, u ime Allaha Đelešanuhu, da je ovo sa srca, a ako je sa srca, ići u srce, ako je sa jezika, ide samo do jezika, ma huve min el kalb, jedhul il el kalb, ono što je sa srca, ide u srce. I zamolit ću Allaha Azza wa Jal da iz ovoga izvučemo pouku, zamolit ću Allaha Azza wa Jal da nas sačuva iskušenja koja podnijeti ne možemo, zamolit ću Allaha Azza wa Jal da nas ujedini, zamolit ću Allaha Azza wa Jal da budemo od oni koji brinu za svoju braću ma gdje oni bili, zamolit ću Allaha Azza wa Jal da nas sačuva iskušenja koja su po nas teška i koja podnijeti ne možemo, zamolit ću Allaha Azza wa Jal da pomogne našu braću u Iraku, u Palestini, u Čečeni. Zamolit ću Allah Azza wa Jal da pomogne našu braću, ma gdje oni bili, a borili se, samo radi toga da Allahova riječ bude gornja. I zamolit ću Allah Azza wa Jal da nam podari znanje koje će nam koristiti, da nam podari zdravlje koje ćemo opet koristiti u ime Allah Azza wa Jal, da nam podari ono što je dobro po nas. I zamolit ću Allah Azza wa Jal da nas sve ovako skupa, inša Allah, ja Rab, sastavi u dženetu. Vahru da'vana, alhamdulillahi rabbil alemin, wassalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.